Administracija američkog predsjednika Josefa Bidena objavit će da šalje novi paket pomoći u oružju u Ukrajini u vrednosti 200 milijuna dolara, rekli su američki zvaničnici za Reuters. Novi paket uključuje opreme za čišćenje mina, protivtenkovsko oružje, vođene rakete višecjevnog raketnog sistema, kao i protivtenkovske rakete i drugu opremu. Dva zvaničnika su navela da će Sjedinjene Američke Države danas početi da šalju deo pomoć od ukupno 6,2 milijarde dolara. Ova sredstva predstavljaju posljednji deo od ukupno 25,5 milijardi dolara pomoći koji je odobren za Ukrajinu na osnovu Bidenovog naloga da za te isporuke može da se koristi oružje iz američkih zaliha u slučaju potrebe, rekli su zvaničnici. Oni su istakli da Washington trenutno radi na dopunskom budžetu za nastavak pomoći Ukrajini.